U španskom gradu Guadalajara danas počinje svetsko prvenstvo u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore. Boje reprezentacije Srbije na ovom velikom takmičenju braniće i Velibor Pucar, član karate kluba Front iz Stare Pazove, koji će nastupiti u borbama u kategoriji do 63 kg u konkurenciji kadeta. Posle serije slabih rezultata u prvenstvu Superlige i samo jednog osvojenog boda na 7 utakmica, Goran Smiljanić je podneo ostavku na mesto trenera ženskog rukometnog kluba Max Sport iz Nove Pazove. Rukovodstvo kluba je odlučilo da za trenera ponovo angažuje Vladana Šimičića, koji je takođe početkom ove sedmice napustio Radnički iz Kragujevca. Podsetimo, Šimičić je do odlaska u Kragujevac letos vodio Max Sport 7 godina i ostvario najveći uspeh u istoriji kluba, a to je plasman u Challenge Cup. Šahisti u mladince iz Novih Banovaca u četvrtom kolu prvenstva druge lige Grupa Vojvodine pobedili su Srem i Sremske Mitrovice sa 3,5-2,5. Stara Pazova je poražena od ekipe Bateć Osić iz Opova sa 3,5-2,5. Bačka iz Pačira je pobedila ekipu Banovci Dunav sa 5,5-0,5, a Mladost iz Nove Pazove je izgubila od Naftagasa iz Elemira sa 3,5-2,5. Na tabeli vodi ekipa Svetozar Gligorić sa 10 poena, Omladinac je treći sa 9, Stara Pazova je osma sa 4 poena, a Banovci Dunav 11 sa 3 poena. Danas će se na prvenstvu igrati dva kola.